I kada se Džehennem otkrije i približi onima koji su bili nepravedni, koji su zavodili sa Allahova puta, koji su bili na stazi zabludjeli, oni koji su odvraćali od Allaha subhanahu wa ta'ala, wa qila lahum ayna ma kuntum ta'buduna min dunillah. I kada im bude rečeno, a kome ste to robovali mimo Allahu subhanahu? One što ste uzeli za božanstvo mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, od kipova, idola, vladara i svemu čemu ste se drugom pokoravali mimo Allahu jednom subhana, hel jansurunakum au jantasirun, mogu vam pomoći ti vladari? Iz tabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'u l'adab wa taqattat bihim l'asbab wa qala alladina tabau law anna lana karratan fa natabarra minhum kama tabarra minna كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. جل شأنه يستشعر ويسوسك وقرار لكم أدرغم مما الله سبحانه وتعالى لسنا سود إبدانه يدني أدرغي سأدرسي إذ تبرع الذين تبعوا فلسي بريد ودني سأدرك نوضني كويسو ينسليدلي. وقال الذين اتبعوا فترسيوني كويسو ينسليدلي لو أن لنا كرة da nam je mogućnost da se vratimo, kada budemo od oni, znači koji će Allahu se pokoravati. Wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fa nakuna minal mu'minin, da nam se vratiti pa da se odreknemo te koje smo slijed, odreknemo se ti koje smo slijedili mimo Allaha subhana. Znači na sudnjem danu, znači čovjek koji je krivo vjerovao, koji se pokoravao nekome drugom mimo Allaha subhana, bilo idolu, bilo živom, bilo mrtvom, koji je obožavao čovjeka, poslanika alejhi salatu vesselam, kao što danas čini obožavaju Isa alejhi salatu vesselam, oni koji imaju kipove, idole i slično, na sudnjem danu poželjet će da se odreknu, da se vrate u čistu vjeru Allahu jednom. Da li mogu ti pomoći na sudnjem danu? Da li može itko od ljudi, bilo što od stvorenja mimo Allah subhanahu wa ta'ala, biti čovjek na pomoći, da pomogne sebi ili onima koji su ga slijedili? Naprotiv, na taj dan neće niko moći, znači, dožaliti se na samoga sebe i vidjeti svoje djelo koje je činio da je uzrokom Allahove nagrade ili kasnije. Zato na sudnjem danu, znači, svako će se odreći od onih, kao kaže jedna šeru, fa kukibu fiha hum wal ghawun, pa će biti ti idoli koje su uzimali, koje su obožavali, zajedno bačeni sa tim koji su zavodili ih, koji su postali na slijedjenje takvi. Znači jedni i drugi koji su išli tim krivim putem, i sami idol i oni koji su pozivali tim idolima, bit će na taj dan zajednički bačeni u vatru, u džehennem. فَكُبْكِبُ فِيهَا هُمْ وَالْغَاوُونَ وَجُنُودُ إِبْلِيسَ أَجْمَعُونَ, i sva vojska iblijska, od šeitana, od ljudi, od džina koji su slijedili iblisa, lanatullahi alejhi, Allahovo prokletstvo na njega. A što je više, i koliko je ti koji je iblis, njegova vojska danas odvela sa pravoga puta, pa obožavaju ovaj svijet, daju sve od sebe da nađu nekakav smisao života u nepokornosti Allahu subhane, sve grijehe koje šeitan navraća probaju, od strasti, od svega onoga što je ogavno, od brakova sa muškarcima, sa ženama, obožavanja zlata, idola i svega nečega, da na čovjek sve to hoće da proba, misli da će naći nekakav smisao, a? A udu bila im je šeitan rađim. U svim tim zabludama nije niko drugi do iblis i njegova vojska, koja postiće čovjeka da proba sve što Allah zabranio. Umjesto čovjek da uzme Allahovu riječ i pokori se Allahu subhane i vidi da je to jedini pravi put koji je jasan i čiji se razum i priroda potpuno uklapa s tim, čovjek prkosi tome i hoće da prihvati, da obožava zakon, da poštuje vladara, da strahuje od policajca i ne znam sve, samo da od Allaha da se ne boji. I šta tako očekuje na sudnjem danu? La, bit ćeš prepušten njima, ja rabbi, boja si se njih, hajde s njima, ja rabbi. Fa kukibu fiha hum wal ghaun wa junudu iblisa ajma'un qalu wa hum fiha jahtasimun. A onda će reći ti koji su slijedjeni i oni koji su krivo slijedili, tallahi, tallahi, zaklinju se čime? Allahom subhanahu wa ta'ala.
إنا كنا لفي دلال مبين إن كنا لفي دلال مبين زايش تسموبيلي وستو الزابد znači zaista smo bili od onih koji pameti nismo imali kad smo slijedili i robovali nekome drugom ima Allahu Subhana znači čovjek vidjet koliko je riječ Allaha Subhana i pozivu la ilaha illallah samo se Allahu robovat treba tada će čovjek vidjet koji nije Allahu robovao a neće mu drugom robovao da je bio očito i zabludi idnu se u vikom a? U čemu je to? Tako očita zabluda idnu se uvijekum bi rabbil alemin kad smo vas stavljali na stepen gospodara svih svjetova stavljali smo vas u poziciju kao da ste vi rani znači pokornosti kao Allah subhanahu wa ta'ala kipovi idoli kojima mnogi robuju čine širk prinose žrtvu i slično kako stoji hadisu Muhammed alaihi sallam da će čovjek zbog mušice ući u vatru džehennem a drugi će zbog toga zbog mušice ući u džennet pa kad je upitan ali se to sve vam kako Allah poslanić kad budu naišli dvojica pokraj kipova kojima su žrtve prinosili pa su rekli ne možete proći što recite žrtvu primijete ovim kipovima ali da nemam ništa kaj makar mušicu priklonim bitno je da se pokoriš kipu da učiniš djelo od ibadeta koje se čini samo Allah to je klanja kurbana, ibadet da klanjaš, pali na sredu šeitanu možeš nekom drugom klanjati Allah la Allah može kurban nekom drugom na Allah la Allah la da sebe spasi prinese mušicu da je slobodan si i uđe u džehennem poslije zbog širka koju činio a drugom kad je rečeno prinesi Allah, Allah, i nikom ne prinosim žrtvu do Allahu jednom. Ko je kim da njemu prinosim žrtvu? Tako i ubiju ga, zbog mušice. Ovom džennet, a drugom džehennem. Zbog čega? Zato što je stavio ravnim kipa od ubella. Ibadet koji se čini samo Allahu Subhana. Inna a'tajnaka al-kautsar. Zaista smo ti dali kautsar. Neka u džennetu, fa salli li rabbika. Pa namaz čini kome? Gospodaru svome, ja rabbi, padaj na seždu. A ne mrtvom, ne živom se klanjati. Jer na takav način stavlja da to stvorenje je ravno Allaha Subhana. Onaj ko moli nekoga mimo Allaha, ko čini seždu nekom mimo Allaha Subhana, ko koji je kurban nekom mimo Allaha Subhana, kao da ga uzeo za božanstvo. Ko se zaklinje nečim drugim mimo Allaha, kao da ga uzeo za nečega koga veliča i slavi. I zato nema hvale i veličanje do Allaha Subhana istinski. On je jedini dostojan ibadeta i jaka nabudu samo mi tebi robujemo zato vidimo ovdje da će ti sljedbenici krivoga puta koji su se zaklinjali brozom ili ne znam ovim djetetom, majkom ili nečim a? Neće tad se zaklinjati njima nego da Allah, tako nam Allah jedno zaista smo bili u zabludi uzeli smo stvorenje da ga veličamo i da zbog čega što smo ga stavili na ravninu sa gospodarom svjetova idnu se uvijekum bi rabbi l'alamin vama dallana illa l'mujrimun nisu nas zavali do onih koji su zulumčari nepravedni da moraš ti poštovati zakon u kojoj državi koje živiš da mu nemoj se rijat poštovati a? Niš biti lojalan građanin a? Prihvati sva pravila samo nemoj nam se rijat sve ustupke ćeš imati onda mi ćemo ti državljanstvo sve samo ti otkaži poslušnost Allahovu zakonu pokori se šeitanu i sve je na mjestu. A ovdje bi da često tako traže da vjernici ustupke od onih koji vjeruju da se odreknu dina i čiste vjere da bi kasnije mogli potpisi se da će živjeti u skladu sa pravilima i zakonima ove države. A? I čovjek bi smjela tražeći izlaz a? Potpiše ugovor sa šeitanom i poslije šeitan okrene ostavila. Zato din i čist iman, znači moramo poznavati. Jer šeitan prilazi čovjeku raznim putevima samo kako bi ga skrenuo sa staze iskrenih i predanih robova Allahu Subhanahu wa ta'ala. Fama lana min shafi'in. Pa na taj dan sudnji nećemo imati nekoga ko će se zauzeti za nas. Mušrik, onaj ko umre na širku, na krivom vjerovanju, može se neko zauzeti za njega? La Allah. Nema zauzimanja za takve. Ako neko umre na krivoj vjeri robujući nekome drugom ima Allahu Subhana neće imati toga ko će mu pomoći
فما لنا من شافعين ولا صديق حميم نيتشمو imati nekog bliskog prijatelja da koga ćemo se znači vjernici se zauzima za vjernike na sudnjem danu imaće mogućnost šehidi za odabrane poslanici ne ali za onoga koji umro kao nevjernik koji je uzo i činio širk na ovome svijetu Allah subhanahu wa ta'ala neće ni znači dozvoliti da iko bude od onih koji će moći se za njih zauzimati pa će reći šta falau anna lana karratan fa nakuna minal mu'minin od da nam je da se vratimo na ovaj svijet ponovo da robujemo Allahu iskreno da ne ustajemo sa sežde da se bojimo Allahove kazne i nikoga više pa po cijenu bilo čega wa inna rabbaka lahu al-azizu rahim a zaista je tvoj Allah tvoj gospodar subhanahu ta'ala veličanstveni milostivi subhana znači Allah subhanahu ta'ala njemu ne treba naš ibadet on je milostiv znači Allah subhanahu ta'ala prema svojim robovima iz milosti šalje uputu šalje knjigu šalje poslanika alejhi salatu vesselam šalje upućivača da čovjek ustavi i ukaže šta je to pravi put i ponovo čovjek okreće glavu od svega toga i postaje od onih koji prkosi pravome putu i onome što Allah subhanahu wa ta'ala naređuje